Euzu billahi mine šeitani rađim. Bismillahi rahmani rahim. Elhamdulillahi rabil alemin. Vesalatu veselamu ala resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbih žmin. Braćo i sestre, zahvaljujemo se uzvišenom Bogu. Donosimo salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi veselam. Drago mi je da sam večeras u Rizvićima, iako nije baš klimatski vrijeme za puta, jel de? Ali bude onako kako Allah hoće i upamtite da se ljudski plan ispunjava samo i isključivo ako se uklapa u Božji plan. Ti možeš planirati šta god hoćeš. Ako Allah Dželešanuhu to nije, da to pojednostavim, potpisao, sve je to džaba. Božja odredba je da se mi večeras ovdje okupimo, a ja vrlo često propitujem suštinu, svrhu ovih vazova koji se održavaju, a često se održavaju. Zašto propitujem to? Zato što ja mislim da nama ne nedostaje znanja o vjeri. Mi bismo teško u fojnici ili bilo gdje drugdje gdje žive naši ljudi našli nekoga od muslimana da ne zna šta je halal, a šta je haram. Mi to uglavnom svi znamo. Konačno, i poslanik je rekao halal je jasan i haram je jasan. I tu nema ništa teško za spoznat. I uprkos tome što mi to znamo, ne izvršavamo sve to što trebamo i ne klonimo se svega onoga što je zabranjeno. Tako da ja mislim da bi bilo mnogo potrebnije, bilo bi izuzetno važno i donijelo bi nam korist, kad bismo mi mnogo, mnogo više razgovarali sa sobom, sami sa sobom, sebe ubjeđivali, jer nama ne fali znanja, nama fali ubjeđenja. Ubjeđenja. Vidite, sigurno ste čuli, možda manje razmišljali, o jednom poznatom poslanikovom hadisu u kojem je rekao, zaista u ljudskom tijelu ima jedan organ koji ako je zdrav, cijelo tijelo je zdravo. Vidite, to nije mozak. Je li tako? To je srce. Šta se nastanjuje u srce? Ubjeđenje. Vjera koja bi trebala da nas pokrene. Vidite, braćo i sestre, Allah Dželešanuhu je od svih svojih stvorenja samo čovjeka počastio da može, ima sposobnost razlučiti šta je to dobro, a šta zlo. Samo nas je Allah Dželešanuhu obdario razumom. Mi smo sposobni. Niko više to nije među stvorenjima Božijim. Razlučiti šta je za nas dobro, a šta za nas nije dobro. Jel' tako? I samo je nas Allah Dželešanuhu počastio slobodom da mi možemo odlučiti šta ćemo od toga dvoga raditi. Jel' tako? Dakle, mi smo sposobni razlučit i odlučit. Ali jednako tako, nikoga drugog, osim nas, osim čovjeka, Allah Dželešanuhu neće pozvati na odgovornost. Zbog čega će nas pozvati na odgovornost? Zbog toga što smo sposobni razlučit i imamo slobodu odlučit. Mi svi znamo da trebamo ustati na sabah i da to je, kako smo mi u Mektebu učili, farzi ajn, jel tako? Farzi ajn. Stroga lična obaveza, pa ipak ne ustanu svi. Jel tako? Dakle, neki odluče ustat, neki odluče ne ustat. Šta god da ti odlučiš, koji god put ovdje na Dunjaluku da izabereš,
pravi ili stramputicu, sve jedno, a možeš slobodno izabrati koji god hoćeš. Bog uzvišeni kaže, pa ko hoće neka vjeruje, a ko hoće neka ne vjeruje. Dakle, potpuno smo mi slobodni biti šta god hoćemo. Ali koji god put da izaberemo, braću i sestre, svi ti dunjalučki putevi se završavaju na istome mjestu. Na istome mjestu. Završavaju se gdje? Mogao bi reći na tabutu, jel tako? Mogao bi reći u mezaru. I onaj što je klanjao i onaj što nije klanjao, gdje će završiti? I onaj što je vjerovao i onaj što nije vjerovao, završit će svi, svi na istome mjestu. Svi. Allah Dželešanuhu kaže u Kur'anu, rahmeti vesijat kule šein. Moja milost obuhvata sve. Vidite, rahmeti vesijat kule šein. Milost moja sve obuhvata. I ta Božja milost je svim stvorenjima dostupna. Vidite, čak i ljudi koji poriču da Bog postoji, koji su kafiri, piju li oni vodu? Je li njima Allah dao vodu? Zrak. Sunce im sija. Dođe i njima noć da se odmore. Sve što imamo mi, imaju i ti ljudi koji kažu da Boga nema, koji ga ponižavaju, ni u šta ne vjeruju, ništa ne izvršavaju. Je li i njima na dunjaluku sve to dostupno? Bog uzvišeni kaže, moja milost obuhvata sve. Evo, na primjer, da neki ovdje iz Rizvića, Mustafa, ode u Fojnicu, u dom zdravlja, bole ga leđa i primi injekciju. Ali tu nahodnik on susretne nekoga Marka i on došao primiti injekciju. I on primi injekciju i njega prošla leđa. Jel pomogla injekcija jednom i drugom? Vidite kako je Božja milost na dunjalku. Kome? Svima. Ali dokad? Dokad je ta Božja milost svima? Do tabuta. A odatle je samo vjernicima. Fese ektubuha lilezine jete kune veju tune zekjate velezine humbi ajatina juminun. A Bog uzvišeni kad kaže moja milost obuhvata sve, onda nastavlja u istom ajetu, veli, a posebno ću je dati onima koji se grijeha klonu. A ko se to kloni grijeha? Oni koji se Boga boji, oni se samo kloni, samo onaj koji se boji Boga, on se kloni grijeha. Ko se ne boji Boga, on se ne kloni grijeha. Naš narod ima jednu divnu poslovicu, kaže, ko se ne boji Boga, boji se ti njega. Dakle, posebno je ta milost onima koji se klonu grijeha, koji zekija dadnu i ajete objavljene vjeruju. Nama treba snažnije, jače, čvršće, dublje ubjeđenje da se naš život sa smrću ne završava. I da mi iz ove kuće koja se zove Dunjaluk sa smrću preseljavamo u kuću koja se zove Berzah, a odatle ćemo svi u isti tren kad nas Allah Dželešanuhu proživi useliti se u ahiretsku vječnu kuću. Je li poslanik Muhammed alejhiselam rekao da mezar može biti bašća od dženetskih bašći i provalija od džehenemskih provalija? Jel da ste to čuli? Šta će biti tvoj mezar? Tvoj, moj, šta će biti? Bašća ili provalija? Od koga to zavisi? Od koga to zavisi? To zavisi samo i isključivo od tebe. Ni od koga drugog to ne zavisi. Ako kreneš na ovome svijetu pravim putem, ti ćeš ući u bašću. Ako izabereš stramputicu, otići ćeš u provaliju. Podsjetit ću nas da na ahiretu imaju dva boravišta, dženet i džehenem. U koje ćeš ti boravište se useliti? Gdje ćeš vječnost proboraviti? Od koga to zavisi? Od koga? Jesi li ti sposoban razlučiti šta je dobro, a šta loše? Jesi.
A onaj ko nije sposoban, hoće li biti odgovoran? Šta je rekao poslanik? Djela se trojici, ne? Ne pišu. Maloljetno dijete ako umre, hoće li u dženet 100%? Budala? I onaj koji spava dok se ne probudi, nije ni za šta odgovoran. Jer nije sposoban razlučiti. Od koga zavisi hoćeš li u dženet ili džehenem? Od koga? Od toga šta si razlučio i šta si odlučio. Odlučio. Vidite, Hakim u Mustedreku bilježi da kada je Adem alejhisselam u džennetu pogriješio, on se postidio zbog toga svoga grijeha i obratio se svjetova gospodaru riječima: gospodaru, zar me nisi ti rukama svojim uobličio? Veli: jesam Ademe. Zar nisi u mene ruha svoga udahnuo? Veli: jesam Ademe. Zar nisi melekima naredio da mi seždu učinu? Veli: naredio sam. Pa veli Adem pejgamber: pa ako ti se pokajem, hoćeš li me vratiti u dženet? Veli: vratit ću te Ademe. Onda Adem pejgamber veli: onda ti se kajem. Kad je Muhammed alejhisselam bio na mirađu, on je, između ostalog, a mnogo šta je vidio, vidio čovjeka koji, kad se okrene desno, vidi veliku, ogromnu skupinu ljudi i od radosti se nasmije. A kad lijevo se okrene, vidi opet također veliku skupinu ljudi, ali sad od žalosti zaplače i upita poslanik Džibrila: ko je ovaj čovjek? Veli: Muhammede, to je tvoj praotac Adem alejhisselam. Kad se okrene desno, on vidi pokorne potomke svoje, Bogu pokorne potomke svoje, koji će u džennet. I od radosti se nasmije. A kad pogleda lijevo, vidi nepokorne, griješne, one koji su izabrali stramputicu, potomke svoje koji će u džehennem, pa od žalosti zaplači. Između Adema alejhisselama i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem bilo je mnogo poslanika. Bog uzvišeni kaže: o nekima sam vam od njih kazivao, a o nekima nisam. Mnogo više je, braćo i sestre, onih o kojima mi ne znamo ništa, jel tako? U Mektebu djeca uče da je Bog u Kur'anu spomenuo koliko poslanika? 20, 25. Sasvim malo, vrlo malo mi znamo o poslanicima. Jer poslanik Muhammed alejhisselam veli da ih je bilo 124.000. A sigurno je, veli: kulli kaumin had, svaki narod je imao poslanika. Vidite, mi o tim hiljadama, stotinu hiljada poslanika ne znamo ništa, ali ono što sigurno o svakom od tih poslanika znamo, iako nam Allah Dželešanuhu o njima u Kur'anu nije kazivao, je da je svaki od njih došao da onima kojima je poslan, narodu svom, Muhammed alejhisselam je čovječanstvu poslan, pokaže put ka dženetu. Svi poslanici su došli sa jednom jasnom zadaćom: da pokažu ljudima put ka dženetu. Muhammed alejhisselam se od svih tih poslanika razlikuje po mnogo čemu, a ja ću sada naglasiti dvije. On je, za razliku od svih prethodnih poslanika, poslan kome? Cijelom čovječanstvu. Muhammed alejhisselam nije poslan narodu nekom, nego je poslan narodima svim. Njegova misija nije ni vremenom ni prostorom ograničena. On je poslan čovječanstvu. I šta je još razlika njegova u odnosu na prethodne poslanike? On je pečat vjerovjesništva. Nema posle njega više poslanika. Gotovo. Dakle, braćo i sestre, ovdje je važno naglasiti da Allah Dželešanuhu nikad više neće čovjeku ništa govoriti. Nikad više. Do sudnjega dana. Nikad.
može biti prve riječi koje će čovjek od gospodara svjetova čuti, bit će one kada kaže ikre kitabek, čitaj knjigu svoju, kad dođemo pred njega proživljeni. Dakle, što je Allah Dželešanuhu imao reći čovječanstvu, čovjeku? To je rekao posljednjem Božijem poslaniku i on je sallallahu alejhi ve sellem to prenio i to je do sudnjega dana. Što znači da put kojim je Muhammed alejhi selam išao, put kojeg je on nama pokazao je konačni i jedini put koji vodi kuda? U dženet. To je čak Muhammed alejhi selam jednom i nacrtao na pijesku sa ashabima kad je bio. On je svojim štapom povukao jednu ovako liniju i rekao ovo je put, sirati mustekin. S desne i lijeve strane je nacrtao mnogo putića i rekao ovo su stramputice. Šta je rekao Allah Dželešanuhu? Ve men jebtegi gajrel islami dinen felen juk belemin. Ko bude tražio neki drugi put osim ovoga kojeg je Muhammed a.s. pokazao, osim ovoga konačnog i jedinog koji se islam zove, neće mu biti felen juk belemin, neće mu biti primljen, prihvaćen. Braćo i sestra, ashabi su često dolazili poslaniku i pitali ga koje je to najbolje djelo koje bismo trebali raditi kako bismo ušli u dženet. Poslanik je, zavisno koga pita i ako hoćete kad ga pita, različito je odgovarao. Nekima je govorio najbolje djelo je poslušnost prema roditeljima, nekima je govorio i tako dalje i tako dalje. Ali vidite, jednom ga je Muaz ibn Džebel radijallahu anhu, ja bih rekao u ime svih nas upitao sljedeći: poslaniče, obavijesti me, reci mi koja su to djela koja će me uvesti u dženet, a od vatre spasiti, od vatre udaljiti. Poslanik Muhammed a.s. je rekao: o Muaze, ti si pitao najvažniju stvar za čovjeka, a to je uistinu lahko onome kome to Allah olakša. Kome je to lahko raditi djela koja vode u dženet? Kome je to lahko? Kome je lahko ustati na sabah? Onome ko u svom tijelu ima organ koji se zove srce, a šta je? A zdrav. U vašem tijelu ima jedan organ koji ako je zdrav, cijelo tijelo je. Je li teško čovjeku koji je ubijeđen da ima sudnji dan i da na tom sudnjem danu je sadaka izuzetno djelo, je li mu teško dijeliti? Ne, teško je dijeliti onome koji nema ubijeđenje. Žao mu. Ne vjeruje da je to dobro djelo. Daje samo kad ga gledaju. A kad je sam, žali što je dao. Kaže, ti si pitao najvažniju stvar za čovjeka. Šta je to, braćo i sestre, važnije, šta je važnije za svakog od nas od pitanja gdje ću vječnost proboraviti? Jel razumijete vi to? Mi sad ovdje živimo na dunjaluku. Imamo različite izazove, kušnje. Nekoga boli ono, nekoga ono, nekome dijete nije kako treba, neko ima problema ovakvi i onakvi. Ali sve to što imamo, ima rok trajanja, jel tako? Neko je ležao na postelji 12 godina i umro. Umro? Jel prošlo? Prošlo. Dakle, šta god mi na dunjaluku, kakav god na dunjaluku izazov imali, on nije bez kraja, jel tako? Završi se. I mi čak i zaboravimo da smo bili umorni, zaboravimo da smo imali neko i tako dalje. Ali zamislite vi vječnost. Muaz ibn Džebel pita: poslaniče, koja djela ja da radim
kako bi vječno uživao. On kaže, to je najvažnije što si pitao. Jer zamislite vi sada, braćo, da bolite zub. Zub, znate kad zub boli? I ti sad do ujutru, ujutru ima zubar. U sedam odmah ideš zubaru. Izvadiš zub, jel super? Ali zamisli, nema zubara. Nema zubara sutra. Nema zubara preksutra. Nema zubara ni treći dan. Nema zubara nikako. Nema zubara vječno. Šta pita Muaz ibn Džebel? Kako da se spasi? Jer kako je to? Kako je to? Allah Dželešanuhu opisao život u džehenemu. Kako? La je mutu fiha vela jahja. To vam nije ni život ni smrt. To je stalni bol. Vi da je umrijet, ne bi bolio zub, ja rane. Umru, kaj rodio se više. Davali mu morfi, davali mu više, ne drži ništa, kaj rodio se. Jel' tako? To, kako da se spasimo, da u vječnosti uživamo. Kaže poslanik, vjeruj Allaha i nikoga mu ravnim ne smatraj. Dakle, to je prva stvar. Vjeruj. Šta je rekao poslanik Muhammed a.s.? Rekao je ovako: men kale la ilahe ile la dehale džene. Ko kaže la ilahe ile la, ući će u dženet. Hoće li svako? Ko kaže la ilahe ile la, ući u dženet? Hoće. Hoće. A sad vi možete sebe pitati, ali čekaj, zar se neće vagati djela na sudnjem danu? Hoće. Kome pretegnu loša djela, kud će otići? Kud će otići? U džehenem. Kome pretegnu dobra djela, kud će otići? U džehenem. Je li ovaj što je pretegla loša djela govorio la ilaha illallah? Jest. Kad će ući u džehenem? Kad ovo tamo spali. Dakle, braćo, šta je važno? Svi koji vjeruju u Allaha Dželešanu, u njegovu jednoću, vjeruju ga iskreno, makar bili i griješnici, ući će u dženet. Poslanik kaže, meni je pokazano, ja sam vidio čovjeka koji je posljednji napustio džehenem. Posljednji. Takav je i takav, opisuje ga poslanik, onda se on u dženetu okupao u rijeci koja se zove rijeci života i nastanio se u dženetu. Ne isi. Dakle, bolje je i to nego vječno ne do Allah. Jel' tako? Ali vidite šta kaže poslanik. Men kale la ilahe ilala muhlisan dehalel džene. Ko kaže la ilahe ilala iskreno, iskreno, ući će u džene. A ashabi kažu, kile ve ma ihlasuha. Šta je iskreno la ilahe ilala, upitaše ashabi. Kako ćemo znati da je iskreno? Kako ćemo znati da je to, taj organ u nama zdrav? Da je srce zdravo? Poslanik kaže, entah džurehu an meharimila. Ako te to la ilahe ilala odvraća od grijeha, iskreno je. Iskreno je. Dakle, ti si sam. Nema nikoga. Zagrađuješ njivu. Komšija je već davno otišao, živi u Njemačkoj i djece mu ovdje nema. I ti sam si, nema nikoga, jel da i fino pomakneš malo ogradu jedno pol metra. Jel tako? Ha? Ali ako ti imaš la ilaha illallah, hoćeš pomaknut, iskreno, bojiš se Boga, hoćeš pomaknut? A nema govora. Nema govora. Koje je la ilaha illallah koje će nas odmah uvesti u dženet? Ono koje nas spriječava da griješimo. Kako kaže, vratimo se na onaj ajet s početka. A posebno ću dati moju milost elezine jete kune, onima koji se grijeha klonu, njima posebno. Dakle, da vjerujemo Allaha Dželešanuhu, ali da vjerujemo Allaha Dželešanuhu stvarno. Šta to znači? Svjesni njegove sve prisutnosti, svjesni njegove sve prisutnosti. Znate, ima, naša ulema je, promatrajući izvore naše vjere, našla da će se čovjek suočiti na sudnjem danu čak sa 6 svjedoka koji će o njemu svjedočiti. Pa,
kaže, svjedočit će mjesto gdje živiš. Bog uzvišeni kaže, jevu me izintu hadisu, a toga dana će zemlja vijesti svoje kazivati. Pa je poslanik pojasnio, zemlja će govoriti, toga dana si uradio to i to, tu i tu, vidi, ne možeš se sakriti. Pa vrijeme je svjedok, veli poslanik Muhammed a.s., nema dana koji osvane, a da ne kaže, ja sam novi dan, povećaj činjenje dobra u meni, neću se vratiti više do sudnjega dana. Nema više danas, ovaj današnji dan nikad se više neće ponoviti nikome. Što si danas uradio, uradio, što si propustio, propustio, nema više. I tako dalje. Dakle, da ne nabrajamo ove svjedoke, meleki su svjedok, knjiga je svjedok. Poruka bi bila, kad se odlučiš pogriješiti, otiđi na ono mjesto gdje tvome grijehu nema svjedoka. To je la ilahe ile la, koje vodi u dženet. Pa vi imate ljude koji govore la ilahe ile la, klanjaju džumu i odaše u kladionicu. Jel ima? Ima, brate, koliko hoćeš. Koliko hoćeš ima. U svakom džematu to ima. Imate vi ljude koji klanjaju džumu, možda u istom safu, a ne govori. Godinama već ne govori. Jesu la ilahe ile la? Jesu. A vidite, a poslanik Muhammed al-Islam kaže, Allah Đelešanuhu će se smilovat svakome, osim onoj dvojici koji ne govori. Eto. A jesu la ilaha illallah? E vidiš, oni će morati otići tamo negdje, neće u dženet. Ne makar odmah. Dalje mu kaže Muaze, klanjaj namaz, klanjaj namaz. Posti Ramazan, daj zekijat i obavi hađ ako si u stanju. Jesu li ovo, šta je ovo što sam ja sad nabrojio? Islamski šart. Jeste li se vi kad pitali šta znači riječ šart? Na naš jezik kad se prevede riječ šart. Riječ šart prevedena na naš jezik znači uslov. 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 Znači da bi ti bio musliman, imaju islamski uslovi, šarti. Nisi prošao na konkursu, odbilo te. Nepotpuna dokumentacija. Je li tako? Dakle, ko je dužan klanjat? Ko je dužan klanjat? Ima li iko da nije dužan klanjat? Osim maloljetnik i budala. Jel putnik mora klanjat? Jel bolesnik mora klanjat? Kad je to čovjek oslobođen namaza? Samo kad nije u pameti. Prema tome, da bi čovjek bio musliman, namaz se podrazumijeva. Podrazumijeva. Kao što se podrazumijeva da živ čovjek diše. Jel diše? Živ je. Ako si musliman, onda klanjaš, tačka. Nema bez toga. To je temelj. Je li poslanik rekao, esalatu imadu din. Namaz je temelj vjere. Nemaš na čemu napraviti muslimana ako nema temelja. Ako nema namaza. Dakle, kako se to u starijim knjigama našim govorilo, nema uzora za namaz. Ne postoji način da se oslobodiš namaza. Ležiš na postelji, moraš klanjati. Moraš klanjati. Nepokretan, moraš klanjati. A kamoli pokretan. I sad vi zamislite, da ja sad ne pitam ovog vaše hođu koliko ovdje ljudi dođe na sabah. Ali ne dođe sigurno puno. Nema ni hođe. Dobro, ništa. Ali vidite, braćo. Zamislite vi. Nama stvari mogu izgledati smiješno. Ali vi zamislite. Da ne do Allah neki X čovjek ima rak. Neizlječivu bolest. I dođe neko, ajde recimo da to ovako ispričam, dođe mu neki glasnik od Boga i kaže, vidi prijatelju, ako ti budeš išao 40 jutara na sabah, ozdravit ćeš. Bi li išao? A? U jaran, on bi puzeći išao. Vjerujemo li mi u ono što je poslanik Muhammed al-Islam rekao? Vjerujemo li mi u to? Imamo li mi ubjeđenje u srcu ili imamo samo znanje? Nama fali
Ubjeđenje. Vidite, poslanik je rekao, ko klanja sabah namaz u džematu, čitav dan ga Allah Dželešanuhu čuva od šeitana, od nesreće i tako dalje. Eto. Jel vjeruješ u to? Ne vjeruješ. Ne vjeruješ. Jer nema nikako sabahskog džemata. Dakle, ne vjeruješ. Nemaš ubje. A kud hoćeš muaze? Hoćeš u dženet. Pa moraš klanjati. A namaz u džematu je 25 marki, onaj kod kuće je samo marka. Jel tako? I zato ja tvrdim, od ovoga vaza večeras, vjerujte, nema ništa. Ništa nema. Sve dok vi sebi ne kažete. Zadaća ovom mom obraćanju jeste da vas natjeram da počnete misliti o sebi. O svome spasu. Da sebi kažeš, ej čovječe, ti se moraš promijeniti. Ne može više ovako. Pa mu onda kaže, moze, trebaš postit. Pa da sad ja ne objašnjavam u postu. Ali pazite dobro. Nikakvi ovi obredi, ni namaz, ni post, ni zekijat, ni hač, oni nisu gotovi put u dženet. Nisu. Oni su priprema nas da tamo stignemo. Namaz, post, zekijat i hač nisu sami sebi svrha. Oni su sredstvo pomoću kojeg mi trebamo postati ono radi čega je poslanik Muhammed alejselam došao. A on je došao, on svoju misiju svoju definira jednim kratkim hadisom. Svi mi u medresi smo taj hadis naučili u prvom razredu i za hlaka meščini na prvom času. I nema bu istu li u temi me mekjari me lahlak. Veli, ja sam poslan, veli poslanik, da odgojim čovjeka. Da usavršim moral kod ljudi. Šta, da ne griješi, da ne griješi. A namaz, šta je zadaća namazu? Tenhanil, faša i vel munke, da odvraća od grijeha. Šta je namaz, zadaća postu? Lalekum te tekun, da se klonite grijeha. Dakle, zašto mi postimo? Šta će Bogu to da mi budemo gladni? Šta to Bogu treba? Eto, Bog uživa zato što stiže jedan manjar. Ne, Bog dragi hoće nama da kaže, e čovječe, vidi, kad ti nešto hoćeš, ti to možeš. Hoćeš da ne ideš u kladionicu, vidi, možeš. Kako možeš da ne piješ vodu od 2 ujutru do 9 navečer? Jel možeš? Jel možeš? A vidi, možeš. A treba ti voda, kladionica ti nikako ne treba. To ti šteti, to tebi ne koristi nikako. Dakle, post dolazi nama da kaže, čovječe, ti možeš bez onoga što ti treba ako hoćeš. Kako ne možeš bez onoga što ti šteti? Ako hoćeš. Šta nam fali? Vjera u srcu, ubjeđenje. U ljudskom tijelu ima jedan organ koji, ako je zdrav, cijelo tijelo je zdravo. Kad je u srcu vjera, čvrsta vjera, je li u krvi alkohol? Kad je u srcu čvrsta vjera, je li nasofri haram? Gdje je ta naša bolest? Odakle nam dolazi? Od našeg praznoga ili polupraznoga ili vrlo površno napunjenoga srca ubjeđenjem. Kad mu je nabrojao ove islamske šarte, rekao mu je, Muaze, hoćeš li da te uputim na vrata svakoga dobra? On kaže, poslaniče, pa ja sam došao pitat kako da odem u dženet. Hoću da mi to kažeš. Mene zanima put koji vodi u dženet. A poslanik mu je rekao, vratima svakoga dobra te vodi, gledajte šta, noćni namaz, post dobrovoljni i sadaka. E sad, dok sam ja ovo govorio, ovo troje nabrojao, vi ste sigurno sebe upitali, a zašto je to baš ovo troje vrata svakoga dobra? Šta je osnovno obilježje ova tri dijela? Osnovno obilježje, noćni namaz. Ko te vidi kad klanjaš noćni namaz? Pa niko. Šta je rekao poslanik? Najbolji namaz poslije farz namaza je noćni namaz. Najbolji. Zašto? On je iskreniji čak od ove jacije naše, koja je farz. I pa nema nikog. Pola tri, gluha doba noći. Nema nigdje nikog. Što si ustao? Ko te je probudio? Imamo li mi svi mobitele ove sa alarmom? Navijete li svi da vas probudi na sabah? Ne navijete. Jel' tako? Džaba što imamo mi to sve.
Imamo mobitele, svi imamo, svi možemo navi da ustanemo sad, ne znam ja, u pola sedam skoro možemo ustati na sabah. Ali ne navijemo, zašto? Zato što na sabah ne budi mobitel. Na sabah budi vjera. Srce budi na sabah. Džaba ti vidi, imaš mobitel, ali ne, nisi navio. Nije te probudio. Srce, ubjeđenje. To je važno. Post. Ko zna da postiš? Ko zna da postiš? Je li to skriveni ibadet? Jest. I koja je sadaka najbolja? Šta je rekao uzvišeni u Kur'anu? Lijepa riječ je bolja od sadake koju prati prigovor. Nemoj ni davati ako ćeš vikat, ej, ja sam dao, ja sam dao. Ja sam više vakif, šta me briga što si vakif? Ja sam skoro ovdje bio blizu ovdje u jednom. I zafaljuju se vakifima, man jarabi, viču, fala vakifima, fala vakifima. I onda ja ustanem, ja nisam, možda je bolje da nisam. I bio sam u jednom džematu dole daleko u Ukrajini, pa im govorio kako i nema, nije bilo u džamiju klanjati. I kad sam otišao kući, veli meni hođa, kaže, znaš šta su rekli, dobar si, ali nemoj ga više zvati. Dobro, kaže. I ne morate me ni vi više zvati, tamam, meni to i godi. A ja sam onda rekao, pa dobro, ko su ti vakifi ko se njima ovoliko zahvaljuje? Šta su to oni dali hođi? Jeste vi to nešto dali ovome hođi, da vam sad viče, hvala vam šta ste mi dali. Niste ništa. Vakifi. Trebaju oni biti zahvalni Bogu što su šta? Što su vakifi. A ne da ja sad se snebivam, man jarabi, ponižavam se pred njima i će me, fala što si kupio tepih. Pa nisi ga meni kupio, nego sebi. Jel' tako? Jer kad ti daješ u ime Boga, kome daješ? Sebi daješ. Daješ od sebe sebi. I onda dođemo do te famozne članarine. Kaže meni skoro jedna osoba, kaže, u mene roditelji 40 godina plaćaju članarinu. Znaš ti, efendija, veli, kakvu oni dženazu mogu za toliko para imati? Kad znao? Biva, šta misliš da su oni to ostavljali negdje na kamaru i umrli i evo sad ovo para, hođa, de napravi dženazu da to bude? Kažem ja. A zamisli ti, koliko je za 40 godina djece naučilo Fatihu zahvaljujući tvojoj članarini? Zamisli ti koliko je djece za 40 godina naučilo klanjat zahvaljujući tvojoj članarini? Zamisli ti kada dođemo na sudnji dan i ono dijete izleti pred tebe i kaže, ej, Himzo, ti si mene spasio. Ti si plaćao članarinu, i ti. I bijaše u mom selu hođa koji nas je naučio kako da iskreno Bogu robujemo. Šta je članarina? Borba na Božijem putu, čime? I metcima našim, je li tako? Ne, nije tako. U nas je članarina da nas ima ko? Ukopat. Eto gdje je naša svijest. Eto, svakog će ukopat smrad. Hoće li te ukopat? Hoće, bo ucrvo se, kaj nosi ga, baš to prije da kutaršemo čovjeka, nosi ga! Djeca, tvoja djeca, kad umreš, dva sahata poslije toga zovu, viče, hoće ga voste. Jel' tako? Vozi ga iz kući. A šta ide s tobom kad te izvezu? Šta? Pa članarina, bola. Članarina, i ona ide s tobom. Ako si je davo da dijete nauči, ako si je davo u ime Boga, ako si je davo svjestan njene vrijednosti za ahiret, a ne da te ima ko ukopat, jer svakako će te ukopat. Dakle, koliko smo mi ubijeđeni da to što dajemo, vidite, sadaka, kaže poslanik Muhammed a.s. Dobra djela su se natjecala kod Allaha Dželešanu i svako je isticalo svoju vrijednost i stepen. A onda je veli poslanik došla sadaka i sve ih nadvisila. Sve ih pobjedila. Sve. To je put koji vodi u dženet.
Pa onda veli poslanik Muaz ibn Džebelu, hoćeš li da ti kažem šta ti je glavna stvar u životu? Šta joj je temelj, a šta vrhunac? Pa veli poslaniče, pa zar ja nisam tebe pitao kako se dođe u dženet? Pa naravno da hoću da mi kažeš. Kaže veli ovako, vidi Muaze, glavna stvar ti je islam. Islam. Temelji mu je namaz, a vrhunac džihad. Šta je islam? Šta je islam? Mi u mektebu, djeca uče u mektebu, ne znam ponovo ili Mihalu, ali po staro. Islam je vjera koju Allah Dželešanu objavio preko Muhammeda alejselama cijelom čovječanstvu. Ali ja ću reći drugu definiciju. Islam je život. Jel tako? Ima li išta u našem životu, u našoj svakodnevnici, da nije regulisano propisom naše uzvišene vjere? Kako kaže naš veliki pjesnik, o Islame, vjero moja sveta, spasu duše griješničke moje, velike su tvoje svete misli, tvoje ime veličanstveno je, pred propisom uzvišenim tvojim mudri razum u prašinu pada, zakoni su nepobitni tvoji, tvoj šerijat vječita je pravda. Šta je islam? Evo šta. Poslanik Muhammed alejhiselam je rekao, najbolji između vas, meni najdraži i najbliži na sudnjem danu je onaj koji je najljepšeg, čega? Ponašanja. Ponašanja. E zašto mi klanjamo? Da se ponašamo. Zašto postimo? Da se ponašamo. Zašto dajemo zekat? Da shvatimo da nismo ničega vlasnici, da se ponašamo. Zašto idemo na hadž? Da kad dođemo, budemo kakvi? Sa hadžijskom ahmedijom. Dobra, i hadžijska ahmedija, neka, to treba čuvati tradiciju. Ali da se ponašamo, kako? Kao vjerni, kao vjernici. Da budemo vjernici, vjernici. I zaključit ću ovo svoje, nadam se, kratko obraćanje. Poslanik Muhammed a.s. je rekao, nemojte procjenjivati pobožnost ljudi, njihovu privrženost vjeri, po tome da li klanjaju ili poste. Jel malo prije ja rekao, da imaju ljudi sa džume idu u kladioncu. Pa i poste čitav Ramazan i onda odu, posle Ramazana ima ona bajramska, ona bajram party, kako se to, ja tako zovem. I sve ono sruše, napiju se, dođe neka pjevačica otuda. A čitav Ramazan postili. Dakle, vidi, poslanik kaže, nije to, nije mjerilo jeste li bogobojazni to, da li klanjate ili postite. Već veli poslanik, a ako hoćete vidjeti je li čovjek stvarno vjernik, je li pobožan istinski, gledajte da li kada govori laže. Da li ono što mu se povjeri shvati odgovorno i ispuni. Preuzeti je manet, kako bi mi rekli. Slušajte šta dalje kaže poslanik. Gledajte da li ga napusti bogobojaznost kad mu se ponudi dunjaluk. Ha? Jesu ovi džamije korumpirani? Jesu. Jesu. Ljudi na džumi budu, u svim našim džamijama budu i da ne spominjem ja sada, iz različitih vlada, parlamenata i tako dalje, kad ono korumpirano, u džamiji. Ali nije potvrda to što je u džamiji da je on stvarno bogobojazan. Ne. Već da li njega napusti vjera? Šta smo malo prije rekli? Zagrađuješ njivu, nema nikog. Brojiš pare sam, ti nema nikog. A ne zna niko ni koliko ima. Tuđe pare, naše, državne, ti brojiš, izvučeš 3-4, niko ne zna. Da li te napusti vjera u Boga kada ti se ponudi i kako se ponaša kad je u pitanju njegov lični interes. Lični interes. A, lični interes. Jel da? Imate ljude u selu, svi dadnu da se proširi put, on jedan ne da. Što ne da, ne zna ni on što ne da. Sam ne da. Kako se ponaša kad je u pitanju njegov lični interes? I na kraju da kažem sljedeći. Kako ćemo mi to znati
jesmo li povećali svoje ubjeđenje. A radi toga smo recimo večeras. Evo kako. Poslanik je rekao, itek il me harime tekun eabede nas. Kloni se harama. Lakše je klanjat nego se klonit harama. Kloni se harama, bit ćeš najpobožniji čovjek. Čitava borba. Ja bih rekao, kad mene neko pitao šta vjera hoće od čovjeka? Šta vjera hoće od čovjeka? Ja bih rekao, vjera hoće od čovjeka da ne griješi. Da ne griješi. To vjera od čovjeka hoće. A da bi došao do tog stepena da ne griješi, e vidi, moraš trenirat. Moraš trenirat, a to znači klanjat, jel tako? Povećavat svoje ubjeđenje, moraš postit, moraš trenirat. E sad, ako treniraš samo jednom sedmično, samo petkom, teško. A ima ih koji treniraju samo dva put godišnje. Još teže. Vidimo se.